Mi smo 4. B osnovne škole Sveta Nedelja i Svete Nedelje. Ima nas 26 u razredu, 12 dečkiju i 14 djevojčica. Čovjek to sam ja. Taj dio kraljeva iz prirode nam je baš dobro došao. Pubertet i sve što smo naučili o njemu nam je postala izlika za sve naše gluposti koje su nam pale na pamet. 20 dana je dobro otete, komadan da smo odlučili biti dobri i pomagati drugima. Naučili matematiku na zanimljiv način, izrađivali smo tantram. Geometrijske likove smo izrađivali i pravili mozaik. Prirode smo učili o hrvatskoj povijesti, izrađivali prezentacije o hrvatskim velikanima. Sve što smo radili doma morali smo raditi na računalima, mame ili tate ili ne daj Bože starije sestre. Kada bi imali vlastite računala, sve bi nam bilo lakše. Lakše bi bilo raditi projekte, pisati zadaće. Ovo je naša učionica. Oslikavali smo jaje koje nam je dala turistička zajednica Svete Nedelje. Najzanimljivije su nam naravne, izvan nastavne aktivnosti, a i one kreativne koje osmišljavamo zajedno s našim učiteljicom. Nam je nešto trebalo prezentirati na nekom starom učiteljičinom računalu. Zamislite samo kako bi bila lijepa učiteljičina kćer kada je učiteljica ne bi morala uzimati računalo zbog nekih tajnih. Mi smo jedan vrlo živahan, razigran i happy razred.